Vrla Ripa je novi 12. po redu vidikovac na području opštine Bajina Bašta, sagrađen je na takozvanoj Uroševoj steni na putu od Kaluđarskih baraka Ponikvama. Vrla Ripa je izdužana i uska stena na 955 metara nadmorske visine i sa nje se pruža pogled na sela Jasikovice i Solotušu. Radi se o smatračnici koja je visoka 8 metara, izgrađena je pre 7 dana, finansirana od strane ministarstva preko projekta turističke organizacije regije Zapadna Srbija. Ukupna vrednost projekta je 2 miliona dinara, od toga deo se stava je odvojen za nabavku 8 električnih bicikala, a 1.300.000 je opredeljeno za ovaj ovde vidikovac na kom se nalazimo. Nalazi se na nekih 800 metara od centra Kaluđerskih bara na putu za Ponikve. Ovo je samo jedan u nizu od projekata koje smo planirali da realizujemo u saradnji sa turističkom organizacijom regije Zapadne Srbije. Impresivno zaista deluje, ostalo još da uradimo tablu na skretanju za vidikovac, info tablu koja će ukazivati turistima na sam vidikovac. Prilazni put do Novog Vidikovca je u lošijem stanju, pa je u planu njegova popravka naredne godine. U toku je izrada projekta za Vidikovac-Krtica na putu Perućac-Mitrovac, a naredne godine planira se i renoviranje Vidikovca Kapija-Podrinja, sagrađenog pre 8 godina. Za predstojeće praznike turistička organizacija Tara Drina pripremila je program prevashodno za najmlađe sugrađane pod nazivom Bajna zima. Ove godine pokrićemo jednu manifestaciju koju smo nazvali Bajna zima, gde će praktično novogodišnji bazar biti na trgu od 30. decembra do 19. januara do Bogojavljenja. 31. decembra u saradnji sa školama, dve naše osnovne škole, Rajak Pavićević i Sveti Sava, organizujemo slikanje sa Deda Mrazom, podelu slatkiša i kićenje novogodišnje jelke. Što se tiče novogodišnje večeri, program kreće od 10 sati. Lokalni gitarista Nikola Radovičić imaće nastup na trgu, koji se dalje nastavlja od pola 12 sa nastupom trubača i u 12 sati novogodišnji vatromet. Ovom prilikom bih pozvao sve sugrađane da izađu na trg, da zaboravimo probleme i da u novu godinu uđemo sa osmehom na licu. U nedelju 1. januara na Gradskom trgu u 12 časova je nastup dečijeg hora, od 13 sati dečijih animatora. U ponedeljak 2. januara u 12 časova je novogodišnji kviz, a od 13 sati dečija predstava Bio jednom jedan Mozart.